Rusija i Putin otvaraju pitanje granica na Balkanu. Govoreći o granici Kosova i Srbije, Ramuš Haradinaj je rekao da je ona duga 381 km i da nije mijenjana još iz vremena bivše Jugoslavije. Otvaranje graničnog pitanja na Balkanu je plan Rusije i predsjednika Vladimira Putina, izjavio je premijer Kosova Ramuš Haradinaj. On je ponovio da nametnute 100% uvećane takse na robu iz Srbije neće biti ukinute dok na stolu ne bude vidio odluku Beograda o priznanju Kosova. Kako je prenijela prištinska koha, Ramuš Haradinaj je rekao da je dijalog do sada korišten da bi se naškodilo Kosovu. Ne želimo štetu od dijaloga. Vratit ćemo dijalog bez povezivanja tog procesa s ukidanjem taksi kako bismo postigli sveobuhvatni sporazum. Ali ne kao dogovor zasnovan na promjenama granica i teritorija, rekao je Haradinaj novinarima nakon sjednice vlade. On tvrdi da je otvaranje ovog pitanja plan Rusije i njenog predsjednika Vladimira Putina. Prema njegovim riječima, niko neće uspjeti u tome jer bi to, kaže, značilo tragediju za region. Govoreći o granici Kosova i Srbije, Haradinaj je rekao da je ona duga 381 km i da nije mijenjana još iz vremena bivše Jugoslavije. Ta granica je, kaže, potvrđena i odlukom Međunarodnog suda. Mi imamo kosovsko-srpsku granicu. Također, treba da je poštuje i Srbija, rekao je Ramuš Haradinaj. Dodao je da ne zna šta je htio da kaže kosovski predsjednik Hašim Tači kada je govorio o Preševskoj dolini i istaknuo da Priština nema teritorijalnih pretenzija niti je spremna da prihvati priznanje kosovske nezavisnosti u zamjenu za teritoriju. Ako je to cijena, priznanje nam ne treba. Još uvijek možemo da čekamo. Možemo i bez dogovora, kazao je Ramuš Haradinaj, piše Koha. Prištinski Zeri je prenio da je Haradinaj rekao da bi dijalog Beograda i Prištine trebalo nastaviti što je prije moguće, ali da će nametnute takse na proizvode iz Srbije ostati na snazi jer, kako smatra, dijalog i takse su dvije odvojene teme. Ramuš Haradinaj kaže da ne vidi nikakvu prepreku za Evropsku uniju da kao posrednik u tom procesu ne sazove sastanak. Stav prištinskih institucija se, međutim, neće promijeniti, tvrdi Haradinaj.